Dominantna kultura na Semberskim poljima i ove godine biće kukuruz. Zauzimaće oko 24.500 hektara, povrće 4.000, soja 630, a duvan 310 hektara oranice. I ovog proljeća isti problemi. Poljoprivrednici se žale da je sjetva generalno skupa jer su visoke cijene i sjemena i đubriva. Podsticaji su niski u odnosu na zemlje u okruženju i inostranstvu generalno, a i kasne, tako da domaći krajnji proizvod može biti konkurentan po kvalitetu, ali ne i cijeni, naglašavaju poljoprivredni proizvođači. Ratari su nemoćni da se bez podsticaja izbore sa inostranom konkurencijom, naročito posle primjene adaptiranog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju između Bosne i Hercegovine i Evropske unije, na osnovu koga će se povećati uvoz robe iz inostranstva. Kod njih je podsticaja, mislim, negdje oko 200 eura, dok kod nas vidite vi sami da se to ne zna ni kako će biti, ni šta će biti. Mislim da što se tiče podsticaja, mi je bil zadovoljni da ovo ostane ko što je bilo, samo da je sigurnije. Jer jednostavno ne možemo da radimo i mi sami više to ne financiramo svojim parama, svi se mi kreditno zadužujemo. Čim se kreditno zadužimo, odmah plaćamo velike kamate, dok je na zapadu druga to priča. Treba raditi na donošenju tog zakona o podsticajima koji će decidno predvidjeti i budžet i rast budžeta, kako kompletnog, tako i agrarnog, i predvidjeti okvirnu preraspodjelu sredstava u okviru agrarnog budžeta. Također, naš zahtjev prema Ministarstvu poljoprivrede je da plan korištenja sredstava koji se usvoji, odnosno dogovori, usaglasi sa svim učesnicima u poljoprivredi, bude usvojen na vladi, ali decidno, znači usvojen i službeno glasnik objavljen sa iznosima po vrstama proizvodnje koji su planirani. Slaviša Gligorević, tehnički direktor poljoprivrednog dobra Semberija, smatra da su naročito ugroženi poljoprivrednici kao fizička lica i manja poljoprivredna dobra. Ulaganja su ogromna na površine koje ovo dobro planira da zasije. U toku zime za proljetnu sjetvu su uspjeli da obezbijede nešto đubriva i to na odloženo plaćanje. Što se tiče podsticaja, oni su toliki koliki jesu. Jedini problem je malo ti rokovi, da kažemo, kašnjenje sa tim podsticajima. Mi se naravno, eto, snalazimo kako znamo i umijemo, više to trpe naši dobavljači, ali tako je kako je. Na poljoprivrednom dobru Semberija planiraju da zasiju 1100 hektara, a u poststrnoj sjetvi još 200 hektara. U toku je dogovor sa fabrikom Sava o proizvodnji povrća. Slaviša Gligorević, tehnički direktor poljoprivrednog dobra Semberija, naglašava da su planirali nekih 30 hektara graška i od 30 do 40 hektara boranije u direktnoj sjetvi. Plan je da na poljoprivrednom dobru Semberija bude zasijano 340 hektara soje, 560 hektara merkantilnog i 80 hektara sjemenskog kukuruza, sjemenski suncokret i krmno bilje za potrebe vlastite firme.